Adnan Jabučar, član upravnog odbora Vijeća roditelja kantona Sarajevo. Evo, gospodine Jabučar, nesreća koja je sinoć zadesila i kanton Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu, nažalost, jer to je jedan mladi život. Kako komentarisati na takve slučajeve, kako na to gledati, koja je poruka roditelja koji će se večeras ovdje okupiti? Ma, čini mi se da tu nema komentara, u stvari. Svaki komentar je suvišan, osim onoga da ovo moraju biti upozorenja, ili ovo mora biti upozorenje da se napokon stane u kraj, što sam danas više puta ponovio, saobraćajnom terorizmu. Prije svega saobraćajnoj infrastrukturi koju nadležni moraju dovesti u stanje da bude sigurna za korištenje naše djece. Dakle, pristup školi, od i do škole, svake škole u kantonu Sarajevu mora biti prilagođen sigurnosti djece. Mi na to upozoravamo već nekih 10 godina i nažalost ovo nije jedina škola koja ima probleme sa saobraćajem, to jeste sigurnosti kada je u pitanju saobraćaj. Obraćamo se nebrojeno puta Ministarstvu saobraćaja, Ministarstvu unutrašnjih poslova, općinama na kojima se nalaze ove škole i uglavnom, opet kažem, ponovio sam to nekoliko puta danas, uglavnom je to prebacivanje loptice jednih na drugih, naše famozne, da tako kažem, nadležnosti, nije moja, njihova i tako dalje. No to nas kao roditelje ili kao Vijeće roditelja kantona Sarajevo manje interesuje od sigurnosti i molimo stvarno one čiji je to posao da poduzmu sve ono što treba za sigurnost naše djece. Hvala lijepo.